Rusija je danas odbacila kao neprijateljski japanski diplomatski protest nakon posete ruskog premijera Mihajla Mišustina Kurilskim ostrovima. Zvanični Kremlj navodi da on može da ide kuda želi na ruskoj teritoriji. Potparol japanske vlade rekao je ranije da je Tokio uložio zvanični diplomatski protest zbog posete Mišustina jednom od četiri ostrva pod ruskom kontrolom, a na koja Japan polaže pravo, preneo je Reuters. Japan, koji je, kako su prenele ruske novinske agencije, zbog toga pozvao na razgovor ruskog ambasadora, ta ostrva naziva severnim teritorijama, dok ih Rusija naziva Kurilskim ostrvima. Mišustin je tokom posete rekao da Moskva planira da uspostavi posebnu ekonomsku zonu bez carina i smanjeni set poreza na ostrvskom lancu. Rusko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je na razgovor japanskog ambasadora u Moskvi u znak protesta zbog ponašanja Tokija. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Igor Morgulov preneo je snažan protest japanskoj strani u vezi sa neprijateljskim koracima koje je zvanični Tokio preduzeo posljednjih dana, navodi se u saopštenju ministarstva. Kremlj je poručio da ceni i želi da poboljša odnose sa Tokijom, kao i da ne vidi ništa loše u posjeti Mišustina. Što se tiče premijerevog putovanja na ostrvo Iturup, on posećuje one ruske provincije koje smatra da treba da posjeti, rekao je novinarima potparol predsjednika Vladimira Putina Dmitrij Peskov.